Sportski vikend u Subotici počinje sutra. Na stadionu malih sportova u organizaciji hokej kluba Spartak održat će se veteranski turnir 12. po redu pod nazivom Winter Classic. Ove godine učestvuje 14 ekipa u dve starosne kategorije, plus 30 i plus 40 godina, odnosno više od 150 zaljubljenika ovog zimskog sporta. Sutra 27. januara, prvog dana turnira, utakmice se igraju od 13 do 22 časa. Ulaz za sve posetioce je besplatan. Nadam se da će nas vreme poslužiti, jer mi imamo baš problema sa tim ledom i sa rolbom i sa vremenskim uslovima, tako da se nadam da će vreme da posluži i da će turnir da prođe uspešno. Mislim da je to jedna od većih manifestacija u ovom gradu, bit će sigurno negde oko 150 učesnika i turnir treba da se održi u 3 dana. U okviru 12. kola prve lige za odbojkaše igrači Igora Žakića ugostit će sastav VGSK iz Velikog Gradišta. Utakmica se igra sutra u hali sportova od 19. časova. Posle pobede nad Železničarom Subotičani se okreću narednom meču i očekuju dobar rezultat kako bi ostali i posle ovog kola u gornjem delu tabele. Sljedeće nedelje nam dolazi Veliko Gradište i mislim da će to mnogo bolje da izgleda. Mi smo ovde 5 sati dnevno, malte ne svaki dan. Ne vidim razloga da bi neko došao i nametnuo nama neki ritam u našoj kući, opet to da nazovem po znacima navoda. Sredinom februara meseca rvači Spartaka počinju novu sezonu. Ekipa Spartaka uveliko se priprema za nove izazove. Subotičani ove godine nadaju se da mogu da prekinu dominaciju Zrenjaninskog Proletera. Trener Sreten Damjanović zajedno sa svojim takmičarima nada se uspešnoj sezoni. Rvački klub Spartak je kvalitet koji uvek dokazuje i uvek će dokazivati sebe, jer bez dokazivanja nema ništa. Tako da u ovoj godini počinju nam takmičenja u drugoj polovini februara, pojedinačna takmičenja, kupovi države, pa prvenstvo Vojvodine, prvenstvo države, gde će mlađi takmičari dobiti prilike da se dokažu. Subotički klub uzda se u domaće takmičare koji su dorasli da na pravi način prezentuju kako klub, tako i grad Suboticu. Svaki takmičar spreman je da da i više od svog maksimuma. Pa imamo ovako Gazdak, Kristijan, na njega računamo, Nađ, Maksimović, Štefanek, Davor, Štefanek Mario, Štefanek Ninoslav, dinastija Štefanek, ali mnogo vrede, Balaž Lehel, Tot, Oliver, Franković, Dejan, Vujadin, Vujica Bosnić, na koga mnogo računamo u toj teškoj kategoriji. U stonoteniskom centru Subotica sutra dupli stonoteniski program. U okviru Superlige ekipa Spartaka dočekuje sastav Banata iz Renjanina, dok drugi tim Spartaka igra protiv ekipe iz Uzdina. Oba meča se igraju od 17. časova. Pozivaju se ljubitelji sporta, pre svega stonog tenisa, da dođu u što većem broju i podrže obe ekipe.